Nakon nezadovoljstva jučerašnjim pregovorima u vladi Srbije, radnici FAP-a najavili su jutros radikalizaciju protesta otpočinjanjem štrajka glađu. Intenzivnom komunikacijom lokalne samouprave sa vladom i resornim ministarstvom predupređen je ovaj vid protesta i dogovoren momentalni nastavak pregovora u vladi Srbije na iznalaženju modaliteta za opstanak FAP-a kao funkcionalne radne celine nakon 31. maja. Osmi dan štrajka radnika FAP-a doneo je novi preokret kada su, nakon jutrošnjih najava radikalizacije protesta, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović i predstavnici štrajkačkog odbora i resornog ministarstva uspeli da dogovore nastavak pregovora u vladi Srbije, koji je zakazan u 18:30, a na koji su predstavnici opštine i radnika krenuli odmah nakon završenog velikog zbora, koji se većinom glasova odlučio za nastavak pregovora. Mi imamo poziv, imamo sastanak u 6:30 Vlade Republike Srbije sa ministrom Sertićem i sa njegovim saradnicima. Ono što sam sad saopštio radnicima i što je stav lokalne samouprave je za nas prihvatljivo. Ono rešenje koje je interesu radnika, a to je rešenje za interesi opštine Priboj, a to je da 31. maj suštinski nije dan prestanka FAP-a, a da ćemo naći najbolji mogući modus. A najbolji mogući modus je onaj koji je u interesu radnika, odnosno dok god se ne nađe održivo rešenje za funkcionisanje FAP-a i dok se ne nađe pravedno rešenje za svakog radnika FAP-a, zahtevi su na kraju u onom delu egzistencijalnim i odgovore. Interes je Priboja i strateški interes je država i država stoji iza Priboja i radnici veruju vladi i ubeđen sam da ćemo naći najbolje moguće rešenje i za Priboj i za FAP, a na kraju ono što je osnovno za radnike FAP-a. Stavove radnika koji su bili ogorčeni jučerašnjim razgovorima i kolizijom u izjavama premijera i njegovih saradnika u Ministarstvu privrede predočio je Miroslav Mršević, predsjednik štrajkačkog odbora radnika FAP-a. Posle informacije sa jučerašnjeg sastanka u Vladi Republike Srbije u Ministarstvu privrede, radnici su bili jako nezadovoljni odlukom da se FAP zatvori 31. maja, kao i odlukom da im se otpremnine podele po zakonu o stečaju. To su dva ključna momenta u kome se nismo usaglasili sa predstavnicima Ministarstva privrede. Radnici FAP-a su bili spremni i štrajkački odbor je doneo odluku da celu noć dežura i da se počne štrajk glađu, dok ne dođe premijer Vučić da ponovi svoje obećanje da će FAP opstati i u kom pogledu će opstati. Ali, s obzirom na to da smo od strane lokalne samouprave dobili ovu organizaciju na vrlo visokom nivou, da sada idemo na te razgovore, štrajkački odbor uz više glasova protiv doneo odluku da ipak da priliku pregovorima, a da štrajk glađu počne ujutru u 7:00 u slučaju da ne budemo zadovoljni i da ne bude pomaka u pregovorima. Predstavnici radnika u štrajku izrazili su nadu da će u večerašnjim pregovorima sa ministrom Sertićem, šefom kabineta Ivicom Kojićem i predsjednikom nadzornog odbora iznaći modalitete kako bi FAP ostao funkcionalni deo u okviru Vojske Srbije, jer je to jedini način na koji bi se uspjele zaobići striktne odredbe sporazuma o pridruživanju EU i zaključaka MMF-a, a koji domaća preduzeća u restrukturiranju, kao što je i FAP, 31. maja osuđuju na stečaj.